Sutra ujutru i tokom dana vedro, sunčano i veoma toplo vrijeme uz malu dnevnu oblačnost. Predveče je moguć pokoji izolovani pljusak na jugu i centralnom pojasu. Dnevna temperatura vazduha danas je iznosila od 20 do 26 stepeni, a sutra nas očekuje maksimalna temperatura od 21 do 27 stepeni, a u sjevernim predjelima lokalno do 30 stepeni Celzijusovih. U petak ujutru umjereno oblačno u južnoj polovini zemlje, ali suvo, a u ostalim predjelima uglavnom vedro. Maksimalna temperatura vazduha od 21 do 28 stepeni, lokalno na sjeveru do 30 stepeni Celzijusovih. U subotu ujutru i tokom dana toplo promjenjivo oblačno vrijeme, nestabilno uz povremenu kišu ili pljuskove koji poslijepodne mogu biti praćeni grmljavinom. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 20 do 27 stepeni. U nedjelju ujutru pretežno sunčano vrijeme uz povremene pljuskove u pojedinim predjelima, tokom popodneva smanjenje oblačnosti. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 13 do 26 stepeni Celzijusovih.